U toku je nastavak 8. sjednice Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Većina sjednice protekla je u raspravi o prijedlogu zakona o dopuni zakona o porezu na dodatnu vrijednost po hitnom postupku. O čemu se trenutno raspravlja, zna Azira Rustemović. U ovim trenucima u parlamentu Bosne i Hercegovine raspravlja se o prijedlogu zakona o obaveznim doprinosima zvaničnika u institucijama Bosne i Hercegovine. No kada je riječ o dopuni zakona o PDV-u, deklarativno svi su zastupnici za pomoć privredi i privrednicima, ali po svemu sudeći ne na način kako je to predložio zastupnik Denis Zvizdić. Jedna mala izmjena zakona, kako je rečeno, izazvala je burnu raspravu. Naime, oni koji su kritikovali taj zakon kažu da on ne bi pomogao privrednicima, kažu da nema saglasnost i mišljenje vijeća ministara fiskalnog vijeća. Te neki su čak tvrdili da sistem uprave za indirektno oporezivanje ne bi mogao funkcionisati ukoliko bi ove izmjene bile usvojene. Oni koji su za zakon kažu da bi pomogao privrednicima, da bi im uštedio između 100 i 150 miliona konvertibilnih maraka, da ima podršku entitetskih privrednih komora, vijeća stranih investitora kao i privrednika. Poslušajmo dio rasprave. Parlament na neki način u izjavama nekih mojih kolega zastupnica i zastupnica koji su to kazali se plaši da da takve ovlasti vijeću ministara. Dakle, mi kao parlament koji potvrđuje vijeće ministara kao najveći izvršni organ Bosne i Hercegovine se plašimo da tom istom najvećem izvršnom organu Bosne i Hercegovine damo instrument u ruke da može pomoći u ekonomskoj situaciji ili u sanaciji posljedica ekonomske krize. Dakle, to je potpuni nonsens za mene u odnosima između parlamenta i vijeća ministara. Ako treba mijenjati zakon o PDV-u, a vjerojatno i treba, da to radimo u redovnoj proceduri, da otvorimo i druge nekakve mogućnosti, kada znamo da se zakoni koji se usvoje po hitnom postupku u parlamentarnoj proceduri usvajaju po principu uzmi ili ostavi. I ono što bih također stavio kao moguću tešku posljedicu usvajanja ovoga je iz PDV prijava značajan rezultanta koja ide prema raspodjeli prihoda. A informacioni sistem, koliko sam se dobro informisao u upravi za internetno oporezivanje, ne može da funkcioniše na ovaj način kad mi prijavimo. Znači imamo kolaps. Znači u momentu da nešto spasimo, ulazimo u medicini se to zove cirkulus vitiliozus ili začarani krug. Nisam vjerovao da će ovako mala izmjena, da je nazovem mrvica izmjena, koja vjerovatno neće biti iskorištena u ovom sazivu, savjet ministra sigurno neće, izazvati toliko otpora kod pojedinih poslanika koji očigledno traže razlog za svaku, pa i ovu malu stvar da opstruišu, blokiraju i zaustave inicijative predstavnika zakonodavne vlasti, to jest uvaženih poslanika. Dakle, podrška gospodinu Zvizdiću i ovom prijedlogu onakva, odnosno suprotna onoj koju sam ja 2017. imao, ali ja ću biti jedan od zagovornika i promotora i lobista da ovaj zakon prođe bez obzira koga predlaže. Hvala vam. Izjašnjavanje o svim tačkama dnevnog reda bit će nakon okončanja sjednice, no kao što sam na početku rekla, u toku je rasprava o prijedlogu zakona o obaveznim doprinosima zvaničnika u institucijama vlasti u Bosni i Hercegovini. Te izmjene zakona predviđaju formiranje jednog fonda za borbu protiv COVID-19. Tokom 2020. godine u taj fond bi se, kako je predloženo, izdvajalo 20% neto plate zvaničnika izabranih imenovanih dužnosnika. Sjednica će biti nastavljena danas do 18 sati, kako je biti od... Zasjedanje će biti danas do 18 sati, kako je kazao predsjedavajući zastupničkog doma. Ukoliko ne bude okončana, vjerovatno neće, nastavak će uslijediti sutra u 9 sati i 30 minuta i bit će to treći nastavak 8. sjednice. A 64 tačke dnevnog reda su pred zastupnicima.